الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvaljujem uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima, donosim salavat i salam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove ashaabe i sve njegove sedbenike do sudnjega. Mi smo sinoć od akšama ušli u 10 najvrijednijih noći, u 10 najvrijednijih dana u toku godine. Dan počinje od akšama, kao što nam je to poznato. Mi smo sinoć od akšama ušli u 10 dana mjeseca Dzulhidžeta. To su najvrijedniji dani u godini. O njihovoj vrijednosti dovoljno govori zakletva uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala tim danima. وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشْرٍ. Tako mi zore. Misli se na zoru prvog dana kurbana, prvog dana Bajrama. وَلَيَالٍ عَشْرٍ. I 10 noći, to jest 10 dana mjeseca Dzulhidžeta. Allah uzvišeni se zaklinje sa 10 noći, a te noći, kako mu fesiri kažu, jesu tih prvih 10 dana mjeseca Dzulhidžeta. I to su uistinu najvrijedniji dani u toku godine. Kao što su najvrijednije noći posljednjih 10 noći od mjeseca Ramazana, a one prethode Bajramu, Ramazanskom Bajramu. 10 najvrijednijih dana u toku godine prethodi drugom Bajramu. Jer muslimani dočekuju Bajrame u velikom slavu, u velikom veselju. Dakle, dočekuju te mubarek dane, dočekuju velika slavlja, kako Ramazanski, tako i Kurban Bajram, a već su učinili prije toga mnoga dobra djela. Znamo za mjesec Ramazan, za vrijednost samog posta mjeseca Ramazana, pa znamo za noć Kadra koja se nalazi, najvrijednija noć u toku godine, nalazi se u tih posljednjih 10 noći mjeseca Ramazana, kao što nam je poznato neparnim noćima i tako dalje. Međutim, ono što je za nas važno jeste da Ramazanskom Bajramu prethode veliki dan, odnosno velike noći, u kojima je ibadet raznovrstan. Pa znamo da se u tih posljednjih 10 noći mjeseca Ramazana nalazi i i'tikaf. Samljivanje sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Pa se u tih posljednjih 10 noći nalazi najodabranija noć, noć Kadra. Pa znamo koliko se u mjesecu Ramazana uči Kur'an, a posebno pojačavanje učenja Kur'ana u posljednjih 10 noći mjeseca Ramazana. Pa znamo koliko se klanja noćni namaz. I znamo koliko se klanja salatu tahadžud. Znači noćni namaz mimo teravih namaza. Ona je qiyamul lejl. Pa znamo da ljudi obiđu po nekoliko mesdžida klanjajući noćni namaz. Znači klanjem, pošto se u mesudima ne klanja u isto vrijeme, pa u nekom mesudu se klanja malo ranije, u nekom malo kasnije, pa tako klanjaju jedno mesudu pa se sklanja i završi se sa noćnim namazom, pa idu u drugi mesudu, pa klanjaju u drugom mesudu, pa tako znaju i završiti u trećem mesudu i tako skoro dođu do sabahskog vremena, odnosno do vremena sahura, pa dolaze kući, sehure se i zapaštaju naredni dan. I naravno kada dođe prvi dan Bajrama, oni se s pravom raduju u nadi da im je njihov gospodar grijehe njihove oprostio. Kao što je taj Ramazanski Bajram tako vrijedan i prethodili su mu vrijedni ibadeti, isti slučaj je i sa Kurban Bajram. S tim da Kurban Bajram nekako na našim prostorima tek počinje da zaživljava u pravom smislu riječi razumijevanja 10 dana mjeseca Dzulhidžeta. Ostalo mi je to nekako upečatljivo kao djetetu,
dođe kurban, bajram, zakolje se kurban i nema onog slavlja i onog ambijenta kao što je to za ramazanski bajram. Ali za ramazanski bajram se svi pripremamo mjesec dana. Postimo, iščekujemo ga, iščekujemo bajram, iščekuje se i onda kroz razne vrste ibadeta, ljudi se okupljaju u ibadetu, okupljaju se u mesčidima, slušaju vjeru i tako dalje i tako dalje. Ambijent je mjesec dana nekako sam u pripremi za bajram. Međutim, dođe kurban bajram, od tih 10 dana mjeseca Dzulhidžeta nije se prije toliko govorilo. Ali hvala Allahu subhanahu wa ta'ala da to kako koja godina prolazi, sve više zaživljava i kod običnih masa. Inače je od vremena rata pa na ovamo, na ovakvim sjelima bilo govora o vrijednosti 10 dana mjeseca Dzulhidžeta, međutim, za ostale mase nije bilo govora u tom pravom jeku kako bi trebalo da bude. Međutim, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala da je to sad, da je to sad zaživilo onim punim jekom i da se uistinu govori o 10 dana mjeseca Dzulhidžeta na način kako to dolikuje i kako se treba govoriti o vrijednosti ovih 10 dana mjeseca Dzulhidžeta. Pa se to prepozna sve i po pitanjima i po interesovanju ljudi za propise vezane za 10 dana mjeseca Dzulhidžeta. I ljudi se uistinu pripremaju za ove dane, ispituju kad počinje, kad nastupaju, šta sve trebamo raditi, šta se od ibadeta treba raditi, šta se treba raditi, može li se postiti svaki dan i tako dalje i tako dalje. Dakle, ta pitanja pokazuju želju ljudi za ibadetom, želju ljudi da iskoriste te velike prilike koje im uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala daje kao prilike za traženje oprosta i za činjenje velikih dobrih djela. وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ. I Allahovo ime spominju u određenim danima, poznatim danima. Kaže Ibn Kathir rahmetullahi ta'ala alayhi da se radi to od 10 dana, od 10 dana mjeseca Dzulhidžeta. Zašto su ovi dani, ovih 10 dana mjeseca Dzulhidžeta posebno tako vrijedni? Hafez ibn Hajar rahmetullahi ta'ala alayhi u svom Fethu, Fethul Bari, u komentaru Buharinu Sahiha, kaže da se njihova posebnost ogleda u raznovrsnosti ibadeta koji se mogu učiniti i koji su propisani da se čini u tim danima. Pa zamislite, u tim danima se klanja namaz. U tim danima se posti. A vidjet ćemo vrijednosti posta u tim danima i da je poslanik alayhi salatu wasalam postio te dane. Pa u tim danima imamo obavljanje hadža. U tim danima je, dakle, obavljanje hadža. U tim danima je i prinošenje žrtve. U tim danima se nalazi, u tim danima je vrijedno dijeljenje na Allahom dželešanom putu i druge vrste ibadeta. Što nije slučaj sa drugim danima u toku godine. Recimo, mjesec Ramazan je mjesec posta, ali u Ramazanu nemamo hadž. U Ramazanu nemamo hadž. U Ramazanu nema prinošenja žrtve, nema kurbana. Dakle, nedostaju određene vrijednosti i određene posebnosti. Dok recimo, u ovih 10 dana mjeseca Dzulhidžeta imamo i post, imamo i sadaku, imamo i namaz, imamo i učenje Kur'ana, imamo raznovrsne ibadete koje čovjek može da uradi, koji su posebno općeniti i koji se mogu činiti u ovih 10 dana mjeseca Dzulhidžeta. Ono što je lijepo činiti u ovim danima, u 10 dana mjeseca Dzulhidžeta, jeste obavljanje namaza. Kada govorim o obavljanju namaza, podrazumijeva se da se propisani namazi obavljaju. Govorimo ovdje o dobrovoljnim namazima koje čovjek treba obavljati, koje bi trebao i koje ima priliku da obavlja, jer dobra djela učinjena u ovim danima imaju svoju posebnu vrijednost i težinu kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer Allahu uzvišenom su najdraža dobra djela učinjena u ovim danima. U ovim danima. Zato i noćni namaz i dobrovoljni namaz općenito ima svoju posebnu težinu u ovim danima.
Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je postio 9 dana Zulhidžeta. Postio je 9 dana Zulhidžeta. Postio je jevmu Ašura, postio je 3 dana od svakog mjeseca. Ovaj hadith bilježi imam Ahmed, Abu Davud i imam Nesai, rahimahumullahu ta'ala. Dakle, poslanik alejhi salatu vesselam je postio 9 dana mjeseca Zulhidžeta. 10. dan mjeseca Zulhidžeta nije postio jer je to jevmun nahr, dan klanja kurbana. Mi znamo da je zabranjeno postiti, da je zabranjeno postiti na dan Bajrama. Izuzima se osoba koja bi obavljala hadž, recimo obavlja vrstu hadža koja se zove kiran. I obavezna je da prinese žrtvu Allahu dželešanu da zakolje kurban. Jer onaj ko obavlja vrstu hadža koja se zove kiran i temetu', obavezni su da zakolju kurban. I ako ne bi našli kurban koji će zaklati na hadžu, onda će postiti 3 dana na hadžu, 3 dana na hadžu i 7 dana kada se vrati svojim kućama. 3 dana na hadžu i 7 dana kada se vrati svojim kućama. Tilke ašaratun kamile, to je 10 potpunih dana. Dakle, ako ne nađu hedja, ne nađu kurban koji će zaklati na hadžu, onda će, dakle, postiti 3 dana u obredima, pa tako će postiti na dan Arefata, jer hađije ne trebaju postiti na dan Arefata, osim ako je od onih koji ne mogu da nađu kurban da ga zakolju. Dakle, ako ne nađu kurban koji će zaklati, onda mogu postiti jevmu tervi, je 8. dan Zulhidžeta, dan oblaženja i hrama za mutemeti'a, za onoga ko obavlja hađ temetu'a, 8. dan Zulhidžeta, dakle dan prije Arefata, 9. dan je Arefat, mogu i taj dan postiti, i 1. dan Bajrama im je dozvoljeno postiti kao onima koji imaju poseban uzrok. Ostalim ljudima, dakle, prvi dan Bajrama je zabranjeno da posti, ne trebaju da ga posti. U kontekstu toga Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nije postio jevmun nahr, nego je postio 9 dana Zulhidžeta. Uobičavao je da posti dan Ašure, a dan Ašure je 10. dan Muharrama, i to će inshallah ta'ala vrlo brzo doći. I postio bi 3 dana od svakog mjeseca. Znamo da je poslanik alejhi salatu vesselam uobičavao da posti i ponedeljak i četvrtak, ali ovo je predaje spomenuto 3 dana svakog mjeseca. Radi se o postu bijelih, takozvanih bijelih dana, 13., 14. i 15. dan od svakog hidžretskog mjeseca. Dakle, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je uobičavao da posti 9 dana Zulhidžeta. U to ulazi i post dana Arefata, koji ulazi u tih 9 dana mjeseca Zulhidžeta. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadithu koga prenosi Thawban radijallahu ta'ala anhu, koji kaže: čuo sam Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kada je rekao: alejke bi kathrati sujud, alejke bi kathrati sujud lillah, fa innaka la tasjudu lillah sajdatan illa rafa'aka Allahu biha daraja wa hatta 'anka biha khatiyah. Hadis bilježi imam Muslim, rahmetullahi ta'ala. Kaže: mnogo čini seđdu Allah. Mnogo čini seđdu Allah. Ovaj hadis je općenit. I činjenje seđde Allahu dželešanu, činjenje mnogo seđde Allahu dželešanu je vezano i za dan Ramazana, vezano je i za 10 dana mjeseca Zulhidžeta, vezano je i za ibadet u toku cijele godine. Ali spominjem ovo u kontekstu 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Mnogo čini seždu Allah. Jer kaže: ti zaista nećeš učiniti ni jednu seždu. Fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha daraja. Nećeš učiniti ni jednu seždu Allahu, a da te Allah neće uzdignuti za dereču, za jedan stepen. I da neće obrisati jedan tvoj grijeh. Zamislite, svaka sežda je podizanje stepena i brisanje grijeha. Svaka sežda je podizanje stepena i brisanje grijeha. Jer čovjek sa jednom seždom zarađuje automatski duplo. I plus, onaj ko radi dobro djelo, man ja'a bil hasanati falahu ashru amthalha, ko radi dobro djelo, piše mu se kao da je učinio 10 dobrih djela.
Allahovog rahmeta prema njegovim robovima. Znači, kad čovjek učini seždu, Allah mu uzvišeni podiže deređe i briše mu grije. U danima Dhul-Hidžeta, u prvih 10 dana Dhul-Hidžeta, treba donositi često tekbir, tehlil i tahmid. A to je izgovaranje riječi La ilaha illallah. Izgovaranje Allahu akbar. Izgovaranje riječi Alhamdulillah. Dakle, da čovjek veliča Allaha dželešanu, da čovjek spominje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Možda nekom određene vrste dikra i određena djela izgledaju toliko jednostavno da bi za njih čovjek primio veliku nagradu. Ali Allah uzvišeni od nas traži da mi njega slavimo i da ga veličamo. I da od njega tražimo. Jer naš gospodar se raduje kad mi od njega tražimo. Imao sam priliku ovako slišati, kaže, mene je stid od Allaha iskad, stid me tražiti, sve mi je dao. Allah uzvišeni se srdi ako od njega ne traži, to zapamtite. Allah se srdi ako od njega ne traži, a ljudi se srde kada od njih traži. Allah se srdi ako od njega ne tražimo, ako njega ne molimo. A ljudi se srde kada od njih traži. I zato Allahu uzvišenom je drago i on voli kada mi njega molimo. I on nas podstiče da ga molimo i da mu dovu upućujemo. Ud'uni estajib lakum, vi me zamolite, ja ću vam se odazvati. Allah uzvišeni nam obećuje da će nam se odazvati kada ga mi zamolimo. I uistinu, slavljenje uzvišenog Allaha dželešanu, činjenje dove Allahu subhanahu wa ta'ala, je jedna od vrsta ibadeta, to su vrste ibadeta koje su općenite i koje treba, naravno, činiti i u 10 dana mjeseca Dhul-Hidžeta. Dakle, nisu te vrste ibadeta posebne za dane Dhul-Hidžeta, nego su to ibadeti koji su općeniti i koji se mogu činiti i u danima mimo 10 dana mjeseca Dhul-Hidžeta. Ibn Umar i Ebu Hureyre, radijallahu ta'ala anhuma, su znali izići u čaršiju, izići na pijacu, u danima Dhul-Hidžeta, pa su donosili tekbire na pijaci. Podizali su glasove, time su veličali Allaha dželešanu i podsjećali druge ljude da veličaju Allaha uzvišenog. Od ibadeta koji se trebaju učiniti u ovih 10 dana mjeseca Dhul-Hidžeta jeste posebno post dana Arefata. Oni koji dakle ne budu mogli da isposte 9 dana mjeseca Dhul-Hidžeta, ne budu mogli da poste sve te dane, nego će možda postiti neki od tih dana ili će se možda zadovoljiti u najmanju ruku sa postom dana Arefata. أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. كاج الله وبصانك عليه الصلاة والسلام نادم سا لا تشانا كبودي بوسي دان عرفاتا لا تشمو الله وبرستي قدمو لا تشمو برستي قريه كو بوچينيو وبرتك لوي и كويو تشي بوچينيو نارم القدم فبريدنو ستبوستانا دان عرفاتا لكن دان ووچي بايدام. Ako neko ne bude mogao da isposti više dana od ovih 9 dana do Hidžeta, onda neka posti bar dan Arefata, ako ga njegovo zdravlje služi i može da isposti. Neka se potrudi da posti, jer to je uistinu velika prilika da mu uzvišeni Allah dželešanu oprosti grijehe koje je počinio u protekloj godini i naravno da mu to bude i oprost za grijehe koje će počiniti u narednoj godini. I nemojmo misliti da je našem gospodaru nešto teško. Nemojmo samo pomisliti šta grijeha mi počinimo pa da uradimo nešto i da nam se naš gospodar svini. Vi znate da je naš gospodar
u džennet uveo čovjeka koji je vidio psa koji liže zemlju od žeđi, pa je sišao i u svoju obuću, nasuo mu vode i napojio, pa ga Allah uzvišen zbog toga uveo u džennet. I žena koja je bačena u vatru zbog toga što je mačku zatvorila, pa je krepala, nije pustila, nije je nahranila, niti joj je dala da jede, niti je pustila da se sama hrani. Zbog dijela, zbog jednog dijela. Dakle, jedno dijelo naše, jedno dobro naše dijelo može biti sebebom da nam se naš gospodar smiluje. Jedno naše dobro dijelo može biti uzrokom da nam naš gospodar daje svoga obilja mnogo dobra. Jedno dobro dijelo može biti razlogom da Allah uzvišan i učvrsti tvoje srce na pokornosti. Možda tvoja iskrenost u jednom trenutku je bila razlogom zbog koje te Allah Želešanu učvrstio na putu istine i na tome će te možda usvrtiti. Jedan trenutak. Zato nemojmo podcijeniti dobra djela koja uradimo i nemojmo misliti da su ta djela ništavna. To su sitna djela. Ljudi ponekad misle da je potrebno u robovanju uzvišenom Allahu Želešanu raditi neka ekstremno velika djela. Allah uzvišeni traži od nas da mi njega uzvišenog obožavamo, da smo mu ponizni. Da Allaha subhanahu wa ta'ala veličamo, da ga slavimo, da mu robujemo, da smo cijeli svoj život podredili robovanju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Naš gospodar, pogledajte koliko smo mi svi različiti. Pa je naš gospodar nekome omilio jednu vrstu ibadeta, nekome drugu, nekom treću, nekom četvrtu, nekom petu. Pa je Allah uzvišeni dao da jedan, drugi, treći, četvrti, peti i deseti, stoti, hiljaditi može da zaradi džennet. Subhanallah, kako je naš gospodar dao da se mi kao ljudi razlikujemo i dao nam je različite sklonosti i dao nam priliku da kroz različita dobra djela možemo da zaradimo džennet. Kroz različita dobra djela. Prije svega, musliman koji dočekuje 10 dana mjeseca Dzulhidžeta treba da se podsjeti na teubu, odnosno pokajanje uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer prije činjenja bilo kakvog velikog dobrog djela čovjek treba da se Allahu uzvišenom pokaje za svoja loša djela. Treba da preispita svoju namjeru i da onda počne da čini dobra djela. Uistinu čovjek često treba da moli Allaha subhanahu wa ta'ala da mu oprosti njegove grijehe. Teuba je nešto što trebamo činiti svakodnevno. Moliti Allaha Želešanu za oprost. I često se Allahu Želešanu trebamo kajati. Vi znate da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam 70, odnosno 100 puta u toku dana molio Allaha Želešanu za oprost. To je dovoljan signal i nama samima da trebamo Allahu uzvišenom se obraćati i tražiti od njega oprosta u jednom danu, 70, odnosno 100 puta. Jer mi griješimo uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Kada pogriješimo, dakle, obraćamo se Allahu Dželešanu sa dovom i sa molbom da nam naše pogreške oprosti. Musliman prije činjenja svakog velikog dobrog djela treba biti izuzetno odlučan u činjenju dobra. Treba biti odlučan. Ako čovjek nije odlučan da će činiti dobro djelo, da će činiti dobro djelo u tim danima, neće se onda dovoljno potruditi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِيْنَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. I oni, kaže, koji se bore, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِيْنَا, i koji se bore u naše ime, لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, mi ćemo ih uputiti na naš put, na pravi put. Znači, čovjek koji se zalaže za Allahu Dželešanu vjeru, čovjek koji svoj život podređuje robovanju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah uzvišeni mu zato daje nagradu. I mi uistinu moramo biti iskreni i čvrsti i odlučni
u činjenju dobrih dijela i iskorištavanju prilika koje nam se nude. Jer prilike zaista dolaze i prolaze. Neki dan smo mi ovdje klanjali teravih namaz. Odnosno neku noć. Ali tako, to je neku noć bilo. To je tako friško. Znate li, prije dva mjeseca sam. A to kao da je bilo juče. Vrijeme, dakle, prolazi veoma brzo. I prilike, vidimo kako te prilike dolazi. Sad se vratite, prisjetite se prošlih kurbana. To je bilo, juče su kurbani dijeljeni. Juče je bilo govora o kurbanu, dijeljenju kurbanskog mesa i tako dalje. Dakle, vrijeme prolazi. A ove velike prilike, one dolaze i isto tako prolazi. Samo ko je uspio, uspio je onaj koji je bio odlučen o ibadetu i koji je stvarno odlučen da čini dobra djela. Jer on iskoristi tu priliku i nastavlja dalje da živi kroz robovanje uzvišenom Allahu dželešanu. Neki ljudi pokušavaju iskoristiti te prilike i onda zapostave činjenje dobrih djela u danima mimo toga. Što se tiče donošenja tekbira na u danima Zulhidžeta i donošenje tekbira u danima Kurban Bajram, ima više formi tekbira. Dakle, ima više formi, nije samo jedna forma donošenja tekbira. Iako je ona forma koja je kod nas poznata, ispravna, dakle, ima i drugih formi tekbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kebira. Ovo je jedna od formi koja je, dakle, sasvim ispravna. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, velillahi alhamd. Ovo je forma koja je kod nas poznata i koja se uči kod nas. Dakle, to je forma sasvim, dakle, ispravna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Dakle, sve ove forme su ispravne i ukazuju na veličanje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Koju god od ovih formi bi čovjek, dakle, upotrebljavao, on time veliča Allaha uzvišenog i naravno ovim danima, danima Dhul-Hijjata, treba veličati Allaha subhanahu wa ta'ala, a posebno dakle u danima Bajrama i nakon što se obavi dakle namaz, nakon što se obavi farz namaz, donosi se tekbir. Nakon što se dakle preda selam, donosi se tekbir i to od prvog od dana Arafata, od sabah namaza, pa do posljednjeg dana Bajrama, do Ikindije. Dakle, od dana Arafata, od sabah namaza, pa do Ikindije posljednjeg dana. Dakle, donosi se tekbir i Allah uzvišeni se veliča. Dani Kurban Bajrama su, dakle, dani veličanja uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, a o tome ćemo mi o nekim propisima, inša Allah, htjela govoriti na narednom druženju. O propisima, dakle, kurbana, o tome ćemo govoriti na našem narednom druženju. Ne zaboravite da se nalazite u najvrijednim danima u toku godine i da nema dražeg dijela Allahu uzvišenog od dobrog dijela učinjenog u ovim danima. Pa čak upitali su o Allahu poslaniće, what are jihadu fi sabilillah, pa ni od borbe na Allahovom putu, nema ništa vrijednije. Pa čak ni od borbe na Allahovom putu, kaže poslanik alejhiselam, what are jihadu fi sabilillah, čak ni od borbe na Allahovom putu. Osim, kaže, čovjeka koji bi izišao sa svojim životom i svojim imetkom i nije se vratio nišći. Samo bi taj čovjek mogao da uradi nešto bolje od čovjeka koji uradi dobro djelo u ovih 10 dana mjeseca do Hidžeta. A kakva je vrijednost borbe na Allahu dželešanu putu, to nam je sasvim poznato i znamo da je to jedno od najvećih dobrih djela. Međutim, u ovih 10 dana mjeseca Dhul-Hidžeta dobro djelo je čak vrijednije od borbe na Allahu dželešanu putu. Izuzima se čovjek koji bi izišao sa svojim životom i svojim imetkom i nije se vratio ni s jednim od toga.
Allah subhanahu wa ta'ala molim da nam oprosti naše grijehe, da nas učvrsti u ovim mubarek danima, da dočekamo mubarek, da dočekamo mubarek dane Kurban Bajrama, da prinesemo žrtvu uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala nadi da će nam naš gospodar grijehe naše oprostiti. Njega uzvišenog molim da nam se smiluje, uzme nas u okrilje svoga rahmeta i da nikoga ko se nalazi na ovom mubarek skupu ne ostavi u skupini nesrećnika na dan obračuna. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nas sve zajedno sastavi u Firdevsu kao što nas je sastavio na ovom mubarek skupu. Wa akhiru da'vana in alhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.